Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Darko Božić, ovo su vesti Knjaževac Infa. Potrošačke cene u Srbiji su u oktobru u poređenju sa septembrom povećane za 0,7%, dok su na godišnjem nivou povećane za 1,5%, saopštio Republički zavod za statistiku. U poređenju sa decembrom 2015. godine potrošačke cene su povećane za 1,8%. Posmatrano po glavnim grupama proizvoda i usluga klasifikovanih prema nameni potrošnje, u oktobru ove godine u odnosu na prethodni mesec rast cena zabeležen je u grupama rekreacije i kultura 2,6%, stan, voda, električna energija, gas i druga goriva 1,5%, odeće i obuća 1,1%, hrana i bezalkoholna pića i obrazovanje za po 0,6%, nameštaj, pokućstvo i tekuće održavanje stana i transport za po 0,4% i restorani i hoteli 0,3%. Cene ostalih proizvoda i usluga nisu se bitnije menjale. Regionalna agencija za razvoj istočne Srbije i partneri iz Bugarske i Rumunije organizovali su svečanu ceremoniju potpisivanja memoranduma o saradnji u okviru prekogranične ROSEB inicijative. Ovaj dokument potpisuje Boban Marković, direktor turističke organizacije opštine Knjaževac. ROSEB inicijativa je zajednička trilateralna inicijativa koja ima za cilj da poboljša inkluzivan i održivi društveno-ekonomski razvoj kroz poboljšanje turizma i održivog korišćenja prirodnog i kulturnog nasleđa prekograničnog područja. ROSEB inicijativa obuhvata pogranične okruge Srbije, Rumunije i Bugarske sa više od 2 miliona stanovnika. ROSEB inicijativa je osmišljena od strane Regionalne agencije za razvoj istočne Srbije, Komore trgovine i industrije iz Vidina i Rumunskog udruženja za transfer tehnologije i inovaciju. Na Dečijem odeljenju Narodne biblioteke Njegoš održan je treći krug radionica edukativno-zabavnog programa Čitaonica i igraonica. U čast 20. novembra, na dan kada je Generalna skupština Ujedinjenih nacija 1989. godine usvojila Konvenciju o pravima deteta, tema novih susreta sa predškolcima bila su dečija prava. Najmlađi članovi biblioteke najpre su pogledali prezentaciju Mali vodič kroz prava dece, pripremljenu iz knjiga za decu koja se bave ovom temom. Sa bibliotekarima su razgovarali o tome kako oni razumeju ono šta pišu u Konvenciji o pravima deteta, kako ostvaruju svoja prava i kako prihvataju obaveze. Na kraju, inspirisani prezentacijom, knjigama i pričom, crtali su svoje omiljeno pravo. Radovi su izloženi na Dečijem odeljenju Narodne biblioteke Njegoš, ustanovi kulture u kojoj se svakoga dana u godini poštuje pravo dece na obrazovanje, informisanje i kulturu, saopštila na svom sajtu Narodna biblioteka Njegoš. Povodom sutrašnjeg praznika Đurđica, njegovo preosveštenstvo, vladika Timočki Ilarion, služit će svetu arhijeresku liturgiju u Knjažvačkoj crkvi Svetog Đorđa. Kako je saopšteno, doček vladike je u 8:30, a liturgija počinje u 9:00, kada će se episkop Ilarion obratiti vernicima i, pored ostalog, podsjetiti na značaj Svetog Georgija i dane koji su posvećeni tom svecu. U petak 11. novembra održana je sednica upravnih odbora Streljačkog saveza opštine Knjaževac i Streljačke družine Branko Metalac. Donete su odluke o novim planovima i programima rada saveza i družine za narednu godinu, kao i novi finansijski plan. Fokus u radu biće na mladim strelcima koji su prošle godine upisali školu streljaštva i njihovo učešće na regionalnim i državnim takmičenjima u disciplini vazdušna puška. Po već ustaljenoj tradiciji 11. novembra održava se posljednja sednica upravnih odbora Streljačkog saveza opštine Knjaževac i Streljačke družine Branko Metalac u tekućoj godini. Sumirani su rezultati rada u prethodnoj i doneti planovi i programi za narednu godinu. Svakako je najveći uspeh u prethodnih godinu dana bilo realizovanje škole streljaštva koje je prošlo preko 120 knjaževačkih osnovaca i srednjoškolaca. Formirane su ekipe po starosnim kategorijama koje bi trebalo od nove godine da se uključe u sistem takmičenja. Sve to iziskuje novčana sredstva za koja streljačka družina Branko Metalac konkuriše kod opštine Knjaževac. Morali smo da predvidimo za taj takmičarski deo i lica koja bi trebala da nas predstavljaju, odnosno koja bi trebala da ima licencu po novom zakonu o sportu, tako da predviđamo da novim pravilnikom, odnosno i da ubacimo
u novi finansijski plan za narednu godinu da imamo gde figurira i lice, odnosno trener streljaštva, koji će da vodi te ekipe na takmičenjima. To je po zakonu neophodno, da bi deca mogli da idu na takmičenje? Tako je. Znači, ne može da nastupe, znači, na svim takmičenjima koje organizuje Streljački savez Srbije, nema pravo, znači, takmičenja, ukoliko nije, znači, družina registrovana kod Višeg saveza, znači, mora da predvidimo članarinu, onda mora da sve takmičare, za sve takmičare uradimo takmičarske kartone kod Višeg saveza, znači da ih registrujemo, ili registarske, znači takmičarske knjižice, i mora da imamo trenera koji će da vodi te družine na tim takmičenjima, odnosno ekipe, pardon. Tako da mi smo to sve sada objedinili i to ćemo normalno s tim da konkurišemo, pošto je družina, znači pre svega taj takmičarski deo, on je kompletno, znači, na finansiranju kod opštine. Između ostalog, na sednici je doneta odluka da Streljački savez nakon letnje pauze zbog procedure donošenja novog pravilnika o obuci u rukovanju vatrenim oružjem nastavi sa poslovima obuke. Fudbalski šampionat okružne lige nastavljen je minulog vikenda utakmicama 13. kola. U centru pažnje bio lokalni derbi odigran u Trgovištu. Posle velike borbe, OFK Knjazi i ŠSK i Štipine podelili su bodove, a utakmica je završena bez golova, 0-0. 13. vikend u okružnoj fudbalskoj ligi bio je u potpunosti u znaku lokalnog derbija. U nedelju su se na stadionu u Trgovištu sastali OFK Knjazi i ŠSK i Štipine. Tokom većeg dela susreta vodila se uglavnom izjednačena borba, pa je na kraju meč tako i završen. Rivali su odigrali utakmicu bez golova, OFK Knjaz ŠSK 0-0. U taboru domaćina ističu zadovoljstvo zbog činjenice da je ostvaren osnovni cilj postavljen pre početka sezone, da ekipa bude u vrhu tabele. Mi smo to zacrtali da budemo između dve, tri prve ekipe i to smo ostvarili, dao Bog, do sad sve ide kako treba. Kakve su šanse da se u nastavku eventualno stigne, možda i prestigne vodeća ekipa Grlišta? Pa šanse su minimalne, najvjerojatnije odlučiće zadnje kolo sa Grlištem kad igramo kod kuće i to će biti odlučujuća utakmica. Posle nedeljnog remija rivala iz Trgovišta i Štipine, vodeće Grlište povećalo je razliku na vrhu tabele. Ima 36 bodova, čak 7 više od ŠSK i 9 više od OFK Knjaza. Doduše, nije zanemarljiva ni činjenica da će Grlište u drugom delu sezone gostovati praktično kod svih rivala iz vrha tabele. Od ostalih predstavnika Knjaževačke opštine u 13. kolu okružne lige pobedu je zabeležila jedino Sloga, koja je u Minićevu sa 3-2 savladala Vratarnicu. Svi ostali su poraženi. Bučje Topla na gostovanju u Velikom Izvoru od Graničara 3-1. Fudbalere Kalanskog Midžora na svom terenu savladao je Trebić 4-1, dok je Omladinac iz Grezne doživeo pravu katastrofu na gostovanju u Grlištu. Jesenji šampion okružne lige slavio je rezultatom 9-0. Sljedećeg vikenda igra se pretposlednje kolo jesenje polusezone. Obeležit će ga ponovo lokalni okršaj. Midžor gostuje u Grezni, a Bučje Toplo ugostit će ekipu OFK Knjaza. Uz to, u Štipini ŠSK dočekuje ekipu Radničkog, dok Minićevska Sloga gostuje u Osniću. Rukometni klubovi koji se takmiče u drugoj ligi Istok igrali su utakmice 5. kola. Na gostovanju u Paraćinu rukometaši Knjaževca poraženi su od domaćina rezultatom 41-35. Priliku da zabeleže prvu pobedu u novoj sezoni, knjaževačka ekipa imaće narednog vikenda, kada će u hali Kaplar ugostiti rukometaše Brestovca. U nedelju 27. novembra Boćarski klub Promina organizuje posetu u sajmu sporta u Beogradu. Polazak autobusa je u 5 časova sa stajališta kod Spomen parka. Cena karte je 1500 dinara. Za sve informacije javiti se predsedniku kluba Vladanu Čoloviću na broj 064-2186-730. Prijava i rezervacije mesta do subote 26. novembra. Broj mesta je ograničen. Ne propustite jedinstvenu priliku da na jednom mestu vidite sve sportove, kao i da se družite sa našim najboljim sportistima i olimpijcima, poručuju iz kluba Promina. I na kraju poruka meteorologa za sredu. Sutra u Knjaževcu i okoline očekuje se delimično oblačno vreme sa sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura oko nule, tokom dana do 8 stepeni. Poštovani gledalci, to je bilo sve. Prijatno večer.